atmosfera bude u praktično južnoameričkom stilu kakvu zaista samo gledamo sa tog kontinenta. A veliki majstor Diego Maradona se vratio na ovom susretu ponovo u reprezentaciju i pripremio šansu Balbu. Diego Maradona posle pauze, posle mnogo skandala, bio je ponovo vodeća ličnost ovog susreta i genijalnim pasovima stvarao šanse svojim saigračima. Ponovo Balbo. Mnogo je Argentina imala prilika. Golman australijske reprezentacije Aurelio Widmann bio je izvanredan na ovom susretu i već je bilo strahovanja šta će biti na kraju, kakav će konačan ishod biti ovog susreta. Bilo bi zaista šteta da ovakva fudbalska moćna ekipa ne bude u Americi. Bilo je straha i istina, rezultat 0-0 odgovara Argentincima, ali najzad srećno, Batistuta je pokušao da centra, nekoga je zakačilo odbrani i Argentina je dobila ovaj susret sa 1-0. Veliko slavlje u Buenos Airesu posle susreta, a svakako i na samom terenu. Evo još jedan put iz drugog ugla tog najsrećnijeg gola argentinske reprezentacije u posljednjem periodu. Nije to smetalo da bude fantastična atmosfera i slavlje. Vidimo igrače, a centralna figura i posle meča bio je Diego Armando Maradona. Upravo Diego Armando Maradona je bio povod da napravimo i ovaj dodatak o ovoj istoriji argentinske reprezentacije. Diego Armando Maradona ima mnogo problema sa novinarima, praktično ga prate na svakom koraku. Bilo je i pucanja prethodnih meseci, bilo je i beženja. Evo kako preti Diego Maradona novinarima, a evo kako pokušava da se obračuna sa njima. Nacionalni heroj, kada je spreman, bez obzira što mu je fudbal obsesija, ima vremena i za druge stvari. Ovo je jedna diskoteka i ples sa svojom suprugom. Ovo je top fudbal. Plasman Bolivije na završnicu svjetskog prvenstva u fudbalu, svi poznavaoci prilika u ovom sportu označili su kao senzaciju. Tim pre što je u ovoj grupi pored Brazila igrala i u fudbalskom svijetu mnogo cenjenija reprezentacija Urugvaja. U analizama navode se tri uzroka senzacionalnog uspjeha. Prvi je dolazak vrednog stručnjaka Baskijica Xaviera Azcagorte na mesto selektora pred početak kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Pakleni rad doneo je timu odličnu fizičku pripremljenost i kolektivnost u igru. Drugi razlog je što su sve utakmice kao domaćin igrali u La Pazu na nadmorskoj visini od 3577 metara. Igranje na tako razređenom vazduhu igračima koji su nisu dovoljno adaptirali je izuzetno teško. Treći razlog na koji su se neke reprezentacije i žalile je kokain. Naime, koka je nacionalna biljka u Boliviji od koje se prave čajevi svima dostupni. U urinu dvojice bolivijskih reprezentativaca nađeni su tragovi kokaina, ali suspenzije nije bilo jer se ne radi o stimulativnim sredstvima. Čak su u Nacionalnom savezu tvrdili da je život na toj nadmorskoj visini gotovo nemoguć bez koke, tako da nema govora o dopingovanju. Inače, utakmica protiv Brazila, sa koje su ovi snimci, je ušla u istoriju po tome što je Bolivija nanela Brazilu prvi poraz u 33 meča Carioca kroz južnoameričke kvalifikacije. Stadion u La Pazu bio je ispunjen do posljednjeg mesta i naravno svi su sa oduševljenjem dočekali tu istorijsku pobedu. Inače, Bolivija je do sada dva puta bila učesnik završnice svjetskog prvenstva. Odigrala je tri utakmice i sve tri izgubila. Nisu dali ni jedan gol, ali su primili 16. Zato selektor Azcagorta kao osnovni zadatak svojim igračima je stavio dve obaveze, dostojno reprezentovati Južnu Ameriku i postići toliko željeni gol. Među onima koji će to pokušati ostvariti, najveće zvezde su opasni dribler i strelac Marko Echeverri, čiji ste pogodak malo pre videli. Zatim Edwin Sanchez, igrač sredine terena, jedini igrač iz Evrope, tačnije igra u Boavisti. Zatim Alvaro Penja i odbrameni igrači Cristaldo, Borja i Sandi. Uz njih će biti cela zemlja i sasvim je sigurno da će za vreme trajanja mundijala narod u Boliviji zaboraviti na sve nedaće, na nestašice, glad, inflaciju. Vi gledate Top Fudbal. Kvestra, to je ime koje će u narednom periodu biti u centru pažnje u Americi. U stvari, to je fudbalska lopta kojom će se odigrati sve utakmice na svjetskom šampionatu u fudbalu.
Wenn Sie denken, ein Ball ist einfach... Sve fudbalske istorije već smo često viđali na našim ekranima, sada je istorija fudbalske lopte. Adidas je od 1970. godine preuzeo obavezu da bude oficijalni praktično snadbevaš fudbalskim loptama. 74. i 78. bili su to lopta Tango. 82. Tardelli je postigao svoj najvažniji gol u karijeri sa loptom Espanja, Tango Espanja, a Maradona je ovako prolazio kroz englesku odbranu sa tada loptom Azteca. Etrusko je bila 1990. lopta sa kojom su Nemci osvojili svoju titulu šampiona sveta i jako su mnogi imali primedbe na tu loptu. Upravo zbog toga ove godine i zbog istorije svakako nova lopta Questra. Zanimljiva slika, svaka lopta je imala u svom imenu nešto od istorije zemlje u kojoj se igra. Ovaj put je Questra dobila inspiraciju, naziv Questra je dobio inspiraciju od američkog astronomskog poduhvata ka planetama i zvezdama. Dok ste ovu sliku gledali, na zemlji je se prethodnih godina mnogo radilo da bi se došlo do Questre. U Adidasu su mnogi, ne samo zaposleni, isprobali ovu novu loptu. Evo i jednog stručnjaka iz fabrike koja je pripremala, iz tima koji je pripremao ovu loptu, kaže da je najviše primjedbi bilo od strane golmana. Od golmana koji kažu da im ova lopta mnogo brzo ide. U isto vreme, dobri tehničari kažu da je lopta prava, veoma je meka, može se imati dobar osjećaj, ali ako se jako šutne, praktično je jedna fudbalska raketa. Proizvođači su lopti dali puno različitog sintetičkog materijala i lopta je zaista dosta modernizowana i u odnosu na Tango 1970. Questra je sasvim nešto drugo. Desno vidite proizvodnju Tanga iz 70. a levo današnju proizvodnju Questre. Bez obzira na modernizaciju, još uvijek 3,5 sata je potrebno da se napravi ručno ova lopta. Im Dezember bereits stellte Adidas den Ball vor, mitten im Trubel von Las Vegas. 1993. u decembru u Las Vegasu na ovaj način je predstavljena lopta. To je urađeno da bi sve reprezentacije imale dovoljno vremena da se naviknu na ovu loptu. Prvi utisci su obećavajući, ali najbolja provera već narednih dana će biti u Americi. Dame i gospodo, Questra, oficijalna lopta za završnicu svjetskog prvenstva u fudbalu 1994. godine. Aviokarte. Protivprovalna, otporna na požar. Paso. Tours. Maroko je u fudbalsku istoriju ušao kao prva afrička zemlja koja je izborila plasman u završnicu svjetskog prvenstva, bilo je to 1970. godine u Meksiku. Posle toga imali su još jedan nastup na finalnom turniru 1986. godine, odakle su ovi snimci, a tada su opet kao prva afrička zemlja prošli prvi krug takmičenja. U svojoj grupi bili su prvi ispred Engleske, Poljske i Portugala, a u osmini finala poraženi su od Nemačke sa 1-0. Ovo su snimci sa te utakmice, gol odluke za reprezentaciju Nemačke postigao je Lothar Matthäus u 88. minutu iz slobodnog udarca.
Vida Rummenigge. Ovu utakmicu između Maroka i Nemačke sudio je naš sudija Zoran Petrović. Klaus Allofs. Und wieder Zaki gegen Lothar Matthäus. Ovo je završnica te utakmice koju je, vidjeli ste, sudio naš sudija Zoran Petrović. U 88. minutu nakon prekršaja nad Rummenigom dosuđen je slobodan udarac preko 30 metara udaljenosti od gola. Međutim, Lothar Matthäus ekipu Maroka i plasirala se za dalje takmičenje. Još po nečem Maroko je zanimljiv. Naime, isto kao i reprezentacija Kameruna, nisu izborili učešće na završnici ovogodišnjeg Kupa Afrike, ali će igrati na svetskom prvenstvu. Odlučujući utakmicu za plasman na završnicu svetskog prvenstva u Sjedinjenim Američkim Državama, Maroko je igrao sa reprezentacijom Zambije, finalistom Kupa Afrike u Kazablanci pred 50.000 navijača. Evo atmosfere sa stadiona kada je utakmica odigrana. Stadion se zove Mohamed V. U neviđenom ambijentu slavili su Marokanci pobjedu od 1-0, a nacionalni junak postao je strelac gola odluke Lagrisi. On će uz Rašida Daudija i Hadrija biti glavna uzdanica Maroka na svjetskom prvenstvu. Opšti ljubimac nacije je 23-godišnji Mustafa Hadži, koga vidite na vašim ekranima, koji je igrao za francusku mladu reprezentaciju, a u oktobru prošle godine debitovao je u A timu Maroka zahvaljujući dvojnom državljanstvu. Najveća boljka selekcije Maroka su golmani, svejedno koji stoji na golu. Durch Langrisi 1-0 gewinnt also Maroko gegen Zambija. Ovo je Top fudbal. Na posljednjem svjetskom prvenstvu u fudbalu koje je održano u Italiji 1990. godine, najveće iznenađenje priredila je reprezentacija Kameruna. Sjećate se, tada je blistao njihov centarfor Roger Mila. Taj isti igrač će nastupiti na predstojećem svjetskom prvenstvu u Sjedinjenim Američkim Državama, iako ima čak 42 godine. Sljedeća storija govori baš o tome. Lavovi, to je zaštitni znak reprezentacije Kameruna. Svakako i na ovaj način se poštuje ova životinja koja je zaštitni znak reprezentacije koja već treći put učestvuje na svjetskom prvenstvu. 1982. 1990. i 1994. Ovo su podsjećanja na te utakmice. 1982. godine Kamerun je igrao u ovoj stadionu u La Corunji. Prvi susret lavova na svjetskom šampionatu. Vidjeli ste jednog mladolikog Roger Mila. Bilo je nekoliko prilika. Tada trener Jean Vicent, Francuz na klupi Kameruna. Bilo je i ovakvih golova Roger Millet, ali je poništen. Vidjet ćemo sasvim neopravdano, bez obzira na veliku radost. Pogledajte još jedan put. Sigurno nije bilo offset, ali tada outsideri i male reprezentacije uvijek su oštećene na ovaj način. Bilo je i ovakvih susreta protiv reprezentacije Italije, bilo je i golova, ali reprezentacija Kameruna je sve tri utakmice tada odigrala nerešeno i ipak ispala. U grupi je bila sa kasnije svjetskim prvakom Italijom. Ovo je već drugi šampionat, ovo je susret protiv Rumunije i Roger Mila. Ovo si golovi Roger Mila koji je tada ušao kao zamena i postigao dva prelepa gola, a posle toga već prepoznatljiva lambada Roger Mila. Pitanje je i za ime Roger Miller. Mi smo ga nazvali Roger Miller. Roger Mila kaže da je on Roger Mia. On govori francuski i on smatra da je njegovo ime Mia. Već odlučite se kako vam je
jednostavnije i lakše, ali lepe golove postiže Rožemila. Ovo je bila greška Kolmana, tada kolumbijske reprezentacije Higuite. Pravi sportista Rožemila igra tenis, košarku. Svi su mislili da će to biti njegova zabava, ali Rožemila se odlučio na nastavak fudbalske karijere i evo ga ponovo u dresu reprezentacije. Evo vidite, upoređenje u teniskim i fudbalskim kvalitetima. Ovo je bila utakmica na kojoj se Rožemila vratio. To je bila utakmica između Tohjera i Joana.